Ebu Sejd el-Hudri radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Davno prije vas bio je jedan čovjek koji je ubio 99 osoba, pa je upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, te su ga uputili na jednog rahiba, to jest isposnika. On ode do spomenutog rahiba i kaže mu da je ubio 99 osoba, pa ga onda upita da li za njega ima oprosta kod Allaha Đelešanohu. Na tomu rahib reče da za njega nema oprosta. Čovjek se na to podiže i ubi i rahiba kojim je napunio 100 ubijenih. Zatim je ponovo upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, pa ga uputiše na jednog učenjaka kome je on došao i ispričao da je ubio 100 osoba, a zatim ga upitao da li za njega takvog ima tevbe. Učenjak na to reče: svakako. Ko te sprečava da učiniš tevbu? Idi u tu i tu zemlju, u njoj stanuju ljudi koji iskreno Allahu robuju, pa im se i ti pridruži u njihovom robovanju i nipošto se ne vraćaj u svoju sredinu, jer je ona pokvarena. Čovjek se uputi ka toj zemlji, ali ga negdje na pola puta zadesi smrt. Oko njega nastade spor između meleka milosti i meleka mučitelja. Meleki milosti rekoše: on je došao kao pokajnik od grijeha i srcem svojim okrenut prema Allahu. Meleki mučitelji rekoše: on nikada nije učinio ni jedno dobro djelo. Tada melekima stiže jedan drugi melek u ljudskom obliku, koga oni uzeše za sudiju koji će im presuditi. Melek sudija im reče: izmjerite rastojanje između jednog i drugog mjesta, pa kojem od njih bude bliži, njemu i pripada. Meleki izmjeriše rastojanje i ustanoviše da je bliži zemlji kojoj je bio krenuo, te ga uzeše meleki rahmeta. A u jednom drugom Buharinom rivajetu stoji: bio je bliži zemlji dobra samo za jedan pedalj, te je zbog toga postao njen. A u sljedećem od Buharinih rivajeta stoji: pa je Allah Đelešanohu naredio zemlji dobra da se približi, a zemlji grijeha da se udalji. Zatim je naredio melekima da izmjeri razdaljinu između njih. Meleki to uradiše i nađoše da je bliži zemlji dobra samo za jedan pedalj, te mu Allah Đelešanohu oprosti njegove grijehe. A u jednom rivajetu se kaže da je on prilikom umiranja pokušao da se približi zemlji dobra tako što se posljednjom snagom nageo prema zemlji dobra, te je to bio uzrok da joj je bio bliži. Molim Allah Đelešanohu da nam suputi na pravi put, da nam grijeha oprosti, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.